Danas predstavljamo dva programa finansijske podrške koje objavilo Ministarstvo privrede u tekućoj godini. Reč je o programu finansijske podrške za početnike u poslovanju i mlade i program podrške razvoju ženskog preduzetništva u 2023. godini. Za ova dva programa Ministarstvo privrede opredelilo je 900 miliona dinara bespovratnih sredstava, a sami programi su koncipirani tako da se jedan deo investicija finansira iz bespovratnog dela, a drugi deo iz kredita kod Fonda za razvoj. Radi se o veoma povoljnim kreditima sa godinu dana grace perioda i sa kamatnom stopom od 1,5% odnosno 2,5% godišnje u zavisnosti od sredstva obezbeđenja. Danas smo pozvali sve korisnike subvencije za samozapošljavanje koje je dodelio grad Pirot u tekućoj godini, zatim korisnice subvencije za žensko preduzetništvo koje je takođe dodelio grad Pirot sa ciljem da se upoznaju sa ovim programima, sa uslovima, sa namenom, zašto sve mogu da koriste ova sredstva, kako se programi realizuju, da dobiju informacije da koju sve vrste podrške mogu da dobiju u Regionalnoj razvojnoj agenciji Jug, a sve to sa ciljem kako bi u narednim investicionim ciklusima mogli da koriste ove povoljne izvore finansiranja. Naime, istraživanja su pokazala da je za opstanak i razvoj preduzeća veoma važno da imaju na raspolaganju povoljne izvore finansiranja kao što su ovi programi koje Ministarstvo privrede svake godine objavljuje.